Prema rečima predsjednika stranke Slobode i pravde Dragana Đilasa, Ljuban Karan je napisao tekst za nedeljnik Pečat, Omča za Srbiju, koji je potom objavljen u državnim novinama Novosti. Ono na što želimo da skrenemo pažnju javnosti u Srbiji je onaj deo kome se tvrdi da strane službe zarad napada na Vučića planiraju likvidaciju nekog od opozicionih lidera. Ova tvrdnja je sama po sebi strašna, da ne kažem prestrašna. Ono što je takođe strašno je što ovaj tekst po našoj proceni služi da abolira vlast ako se bilo kome ko drugačije u Srbiji misli bilo šta desi u narednom periodu. Đilas je rekao i da Savez za Srbiju ima podatke da je 8. septembra prošle godine počela akcija Uprave kriminalističke policije kojom se prate lideri opozicije. U okviru UKP-a postoji takozvana služba za specijalne istražne metode, skraćeno SSIM, koja ima svoje jedno posebno odeljenje koje se nalazi u Makišu i zove se baš tako, odeljenje za posebne aktivnosti. Ovu službu u okviru UKP-a vodi Dejan Milenković, a odeljenje za posebne aktivnosti vodi Goran Nešić. Zato mi nadležnima u ovoj državi, pre svega ministru unutrašnjih poslova, postavljamo sljedeća pitanja. Pod jedan, ko je odobrio postojanje jedne ovakve policijske jedinice? Pod dva, ko je odobrio praćenje i prisluškivanje lidera opozicije? Pod tri, da li je to i u kakvoj vezi sa najavljenim ubistvom jednog od lidera opozicije u državnom glasilu? Pod četiri, naše staro, ali veoma važno pitanje u ovom novom kontekstu, ko je autor i naručilac spota koji je prethodio ubistvu Olivera Ivanovića, a koji se slični spotovi danas iznova emituju na istoj televiziji Pink, i ko dakle je njihov autor i njihov naručilac danas protiv aktuelnih lidera opozicije. Lider Dveri Boško Obradović je podsjetio da se danas navršava mjesec dana od kako su izneti dokazi da Stefanović ima falsifikovanu fakultetsku diplomu. Zbog apsolutno dokazanih optužbi da je u pitanju falsifikovanje fakultetske diplome i nakon toga sledstveno lažni doktorat nauka, tražimo hitnu ostavku ministra unutrašnjih poslova Nebojša Stefanovića, kao i državnog sekretara Biljane Popović-Ivković, čija je diploma također na Medatrendu apsolutno pod istim sumnjivim okolnostima. Savez za Srbiju poručuje da tekst kao što je Omča za Srbiju zavređuje pažnju nadležnih, s obzirom na činjenicu da su slični tekstovi prethodili i ubistvu Slavka Ćuruvije i Olivera Ivanovića.